Nadica Đurić, šta mislite o četnicama? Ja ih ne volim. Šta je istina? Ko su oni bili? Moramo znati jednu činjenicu. Da se četnicima nazivaju svakakve moguće postrojbe koje to i jesu i nisu bile. Moramo znati šta znači taj pojam, od kada potiče, ko su to bili i šta se dešalo u toku drugog svjetskog rata. Četnici nije pojam iz drugog svjetskog rata. To je pojam iz vremena pred balkanskih ratova. Dakle, iz ustanaka, srpskih ustanaka za oslobođenje od turske vladavine, pa balkanski ratovi, pa prvi svjetski rat, pa tek onda drugi svjetski rat. Četnici su bili ono što bismo danas mogli nazvati garda. Dakle, elitna jedinica, obučena ili za čuvanje kralja ili za diverzantske akcije u vrijeme oslobođenja od Turaka ili u Prvom svjetskom ratu i tako dalje. Dakle, elitne jedinice. Kao elitne jedinice svaki vojnik je maštao da bude četnik, da se zove četnikom. Maštali su o tome. Isto kao kada bi sada rekli gardista nosi crvenu beretku, svi bi, svi maštaju joj da sam ja gardista. Ali naravno nisu svi mogli biti četnici. Problem nastaje u drugom svjetskom ratu kada jedinice koje su realno jedna bagra, bagra u svakom pogledu, izdajnička bagra, saradnici okupatora, poput Ljotićevaca, Nedićevaca i ne znam, još ih je bilo takvih, sebe bespravno, bespravno, bez ikakvog prava, nazivaju četnicima, a to nisu bili. Oni sebi stavljaju taj naziv, a pogotovo im taj naziv se onda stavljaju komunisti sve četnike, sve, sve uh, prozvali četnicima, iako to nisu svi bili, čak se nisu svi tako ni nazivali, sami sebe. Dakle, bespravno se time nazivaju da bi time sebi stavili nekakav prestiž, a nisu ni bili četnici. Znači, realno nisu bili pripadnici garde, nisu bili četnici. U okviru Jugoslovenske vojske u Otačbini, ili kako ih komunisti nazivaju četničko pokret, ali to nije bio četnički pokret, to je bila Jugoslovenska vojska u Otačbini, zvanična vojska Jugoslavije, kraljevine Jugoslavije u kojoj su pripadnici bili i Srbi, i Hrvati, i muslimani, i slovenci, tada nisu postavali makedonci, nisu postavali trnogorci, svi su oni bili pripadnici JVO i mnogi od njih su bili četnici. Dakle, četnika muslimana imate koliko god hoćete, imate čitavih jedinica, čitavih četničkih brigada muslimanskih, znači ne četa vodova brigada četničkih muslimanskih u toku drugog svjetskog rata hrvata četnika i mnogo više slovenaca četnika mnogo više slovenaca četnika nego hrvata svi su oni bili pripadnici dražine uslovnočano dražine odnosno kraljevske vojske i jugoslovenske vojske u otačbini i jedino su oni neki od njih imali zvanično pravo da se nazivaju četnicima, da budu pripadnici četničkih jedinica. Jedni su oni imali to pravo. Drugi nisu imali pravo, ali su se tako nazivali. Ovi drugi su bili ona bagra izdajnička saradnici okupatora, koljači nedužnog naroda i tako dalje. Dok su dok je Jugoslovanska vojska u bila antifašistički pokret, prvi antifašistički pokret Evrope. Prvi, ponavljam, prvi antifašistički pokret Evrope i to su nastavili da budu do kraja rata. Pa ona neko kaže, uhle, ali imamo snimke gdje pregovaraju sa Njemcima o ono. Pa šta? Pa svi neprijatelji uvijek nekada pregovaraju i na nekim snimcima jedu, piju i nazdravljaju čašama vina. Ne postoji ni jedan rat koji je koji nije završen tako što neprijateljski generali ili, ili neki oficir nesjedno zajedno jedu, piju, pregovaraju i pa šta onda. Ali su sve vrijeme bili antifašistički pokret. Ono što je nastao problem, a to je kada su komunisti okrenuli leđa i praktično udarili sa leđa, sukob unutrašnji i građanski rat. Dakle, imamo one koji se nazivaju Četnicima, a to nisu bili uh, ovi uh, Ljotićevci, onda ovi, kako se zove ovaj drugi, bože, zaboravio sam, njega su likvidirali, uh, njega su Četnici, znači Dražini Četnici su likvidirali tog idiota uh, saradnika okupatora i, i njegove jedinice. E, imao je ukrono neki 8500 ljudi pod sobom ili tako nešto. Dakle, takvih idiota je bilo. I sada šta radi Tito i njegova žgadija posle rata? Oni da bi oskrnavili Dražin pokret, Ravnogorski pokret i Jugoslovensku vojsku u Otačbini, oni sve redom nazivaju zajedničkim imenom Četnici, a to nije ispravno. To nije tačno, to je bio potez za propagandu. Da bi narodu ogadili to ime, onda su upirali prsti i rekli, e vidite kako su ovi četnici, a govore o ljetočevima, u tom i tom celu poklali toliko naroda, uradili to i to. Da, oni jesu to uradili, ali to nisu bili četnici. Oni to jesu uradili, ali to nisu bili četnici. Ili su oni sebe nazivali četnicima, ali nisu imali pravo na to da se nazivaju četnicima. Dakle, to su bile postrojbe nezvanične. Jednako kao u ovom ratu prehodnom bila je Vojska Republike Srpske i bili su koje kakvi beli orlovi onoga Vuka Draškovića koji su ubili uh, u, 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 pored Srebrenice one one ljude tamo pa između ostalog i onog dječaka od 14. godina je tako nekako ima onaj snimak njima je naravno suđeno u Srbiji ali to nije bila vojska Republike Srpske to su bili Draškovićevi paravojna formacija beli orlovi oni su se isto tako mogli nazvijedati četnicima ali ne imali pravo da se ne dovu četnicima da li ne razumijete To nisu bili četnici. To što ih je Tito poslije toga, odnosno komunisti, sve njih odreda nazivao četnicima, ali to nisu bili. Pa čak i Draža Mihajlović nije, sve svoje, nije svoje vojnike zvao četnicima. Zato što su oni bili jugoslovenska vojska u otačbini. Ali je su određeni dijelovi te jugoslovenske vojske u otačbini zaista bili četnici. Oni koji su s mogli to da se, da se zove, da su pripadali tom dijelu jedinica, kao što je garda današnja, mislim, imate vojska Srbije i unutar vojske Srbije imate, ne znam, artiljerce, pješadiju, oklopne jedinice, gardu. E pa, ovi su gardisti imali pravo da se zovu četnicima. Dakle, nije problem u četnicima, pravim četnicima, problem je onima koji su se lažno time nazivali i problem je u kasnijoj komunističkoj propagandi koja je izjednačila sve da bi narodu ogadila a, uh, sve koje su za, koji su za kralja, nego su morali da budu za komuniste, i onda su sve listom nazvali četnicima, a samo su pričali o zločinima ovih izdajnika koji su istinski bili zlotvori i izdajnici. E, u tome je razlika. A kada gledamo šta je radila Jugoslovenska vojska u otačbini sve vrijeme rata i koliko su oni uništavali, ne znam, njemačkih kompozicija vozova sa naružanjem koje je išlo u Grčku, koliko su stotina američkih pilota spasili živote, koliko su uh, gradova osvobodili od Njemaca i tako dalje i tako dalje. Znači bezbroj toga je bilo. I u neko vrijeme onda ih se zamjera što je Draža u jednom vrijeme rekao e ljudi, ajde malo sad oladite jer ne smijemo sada previše šta? onda kada je jedino kod nas i nigdje više nigdje, na nijednoj okupiranoj teritoriji kada su njemci dali proglas da za jednog ubijenog njemca se strelja hi, e, strelja stotinu civila a za jednog ranjenog njemca se strelja 50 civila to je jedan zločin neviđenih razmjera nigdje u istoriji ratovanja u čovečanstvu nije učinjen nigdje nego nad srbima od strane vehrmachta i tada je Draža rekao ej ajde smirite se Doći će vrijeme kada saveznici ojačaju, idemo u šume, ostaćemo tamo, smirite se malo, doći će vrijeme kada saveznici ojačaju i onda ćemo i mi pomoći, grunućemo, jer je bio dogovaranje između Draže i, i uh, koje, kako se zvaša onaj general iz, uh, što je bio u Sjevernoj Africi uh, američki, da iskrcavanje bude na Jadranu, a ne da bude u Siciliji, odnosno u Italiji. To je bilo dogovaranje. Da odavde pođe kontrafaziva uh, put Njemačke iz prostog razloga da što je ovdje bio jak antifašistički pokret. I komunistički i, i jugoslovenske vojinske u Ali ti pregovori su iz nekih razloga probali, nije ni važno. I zato iskrcavanje je iskrcavanje bilo u Siciliji. No, Draža je rekao, smirite se, jer ode nam narod. Šta vrijedi da mi sada izlećemo iz šuma i pucamo na Njemce, kad će nam pobiti sav narod, a ne možemo da oslobodimo gradovi sela. Trenutno ne možemo da oslobodimo gradovi sela. I onda, zbog toga, što je Draža to istinski rekao, zbog toga je Titova propaganda nakon rata snimala one silne filmove, Bulajčevi i tako dalje, su obtužili Dražu kako je on saradnik okupatora. Nikada, ni u jednom trenutku, ni jednoj milisekundi nije bio saradnik okupatora. Draža Mihajlović je najodlikovaniji saveznički vojnik od svih savezničkih vojski. Da li znate to? Najodlikovaniji i od strane Francuza, i od strane Engleza, i od strane Amerikanaca. Posljednje odlikovanje koje je dobio direktno od bijele kuće, Draža Mihajlović, posljednje odlikovanje koje je dobio direktno od bijele kuće je uručeno njegovoj čerki prije nekih deseta godina, jer nisu ga stigli uručiti njemu za vrijeme rata, nakon toga je bilo ono komunističko iscenirano suđenje pa su ga prosto ubili kao, kao životinju negdje u šumi, dobio je najveće odlikovanje koje može da da američka država, američka vojska za nekog stranca. Najveće moguće odlikovanje. Zar bi oni dali neko odlikovanje saradniku okupatora? Nikada. Pogotovo nakon ove vremenske distance kada se zna ko je šta bio radio i tako dalje. I oni mu uručuju to odlikovanje sada. Tada je odlikovanje Uh, imenovano, ali je sada uručeno njegovoj, če, sada ima koliko 10-15 godina, nemam pojma njegovoj čerki dakle Draža Mihajlović i jugoslovenska vojsko otržbeni su bili prvi i istinski antifašistički pokret na Balkanu nakon toga nastaje i komunistički antifašistički pokret istina A da ne spominje o, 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 komunističkoj, odnosno partizanskoj saradnji sa Ustašama i dogovorima sa Ustašama, Moša Pijade i njegov dogovor sa, sa Ustašama o, o nenapadanju poslje rata i koje šta. Zašto nikad nije oslobođen Jasenovac i takvi mnošto primjera. Ali nema veze i oni su bili antifašiški pokret znači nema, nema spora, naravno da jesu. Ali je taj sukob unutrašnji za prevlast nakon rata. To je nas rasturilo. Dakle, nemojte da mislite i da tako posmatrate, joj, svi četnici svi su bili tako, ne, nije istina. Oni koji su sebe tako nazivali, a koji su bili stvarni zlotvori, bili su stvarni zlotvori. To nema veze sa Jugoslovenskom vojskom u i nema veze sa pravim četnicama. Da li je u okviru Jugoslovenske vojske u otočbini ili ti tom draženom ravnogorskom pokretu, kao nazvati, bilo Manjaka i ubica koji su tu i tamo uradili neki dočin. Naravno da je bilo. Da li među partizanima bilo toga? O ne da je bilo nego imate primjera nevjerovatni koliko su sela očistili uglavnom po Srbiji i Crne Gori, najviše po Crne Gori. Pobili naroda i naroda partizani naroda i naroda pobili. Na, na desetine hiljada ljudi su pobili partizani, a naročito nakon drugog svjetskog rata. Pobili su cijelu elitu Srbije. Cijelu elitu Srbije. Obrazovane ljude, uspješne poslovne ljude, popove. Oko deset hiljada popova je likvidirano nakon nakon drugog svjetskog rata. Sve pilote koji su bili piloti jugoslovenski piloti kraljevine Jugoslavije prije početka Drugog svjetskog rata i oni piloti koji su preživjeli bombardovanje Beograda i koji su se tukli na nebu iznad Beograda i preživjeli su to na prevaru su dovedeni za broj koja to tačno bješe godina 44. ili tako nešto, možda 45. već kraj rata kada je bio oslobođen Beograd. Na prevaru su dovedeni, mislim, da li, da li tamo već u Jabuku ili gdje su bila ona masovna streljanja, sa time da se svi jave da će, da se osniva eskadrila u kojoj treba oni da ratuju protiv Njemaca u povlačenju. Dovedeni su i sve do jednoga su streljani. Niti su bili pripadnici JVO, zato što nije bilo aviona, nije bilo eskadrila, nisu mogli da lete ni Bili žitelji Beorada, civili u toku rata. Beorada ili drugih radova. Neki su čak bili u partizanima. Doveli ih tamo, pozvali ih. Otačbina vas zove. Hajde, oformljujemo eskadrilu. Daće nam Rusi avione, trebaju nam piloti, stari piloti. Ljudi se javili i njih, ako se ne varam, 27 morica je streljano na licu mjesta. Od strane tih bajnih partizana. Piloti Jugoslovenske kraljevske vojske predratne gdje ti uništavaš najelitnije nešto što postoji zbog tvoje komunističke ideologije. Da bi oni krenuli iz Čerka sa svojim. Dakle, vodite računa kada kažete to Četnici i ne Četnici, koji su ovo ono. Kod Ustaša se zna koji su bili, nema. Ovi su se zvali Ustašama, ali nisu bili, a ovi se nisu zvali, ali su bili. Tamo se zna ko je što. Kod domobrana se zna koji su domobrani. Domobrani nisu Ustaša, Ustaša nisu domobrani. Ali kod Četnika, ne. Jer je posljedatna propaganda sve prozvala četnicima, a to nisu bili. A oni koji su istinski to bili, nisu radili ove zločine, a oni koji su radili te zločine, a sebe nazivali četnicima, nisu bili pravi četnici. Samo su se bespravno tako nazivali. Ili se čak uopšte nisu tako ni nazivali. Uopšte se nisu tako nazivali. Ali ih je Tito posle toga sve izjednačio i sve nazvao četnicima, da bi ogadio narodu. Da bi ogadio narodu. Ovo koliko god djeluje da je složena priča, uopšte nije složena. Uopšte nije složena. Kad je jednostavna. Priča o preuzimanju vlasti. I ko će vladati nakon rata. I da bi, pošto znate da je bio referendum 46. godine. Ej, referendum. Da li si za kralja ili za tita pa kako je i rađen taj referendum, koliko nisi ni mogao da glasaš za kralja, ali onda ta silna propaganda da se ogadi sve što je bilo staro, autentično, realistički, i onda kao Tito pobjeđuje na referendumu. How yes, no. <laughs> kako da ne? Eh, o tome se radi. Dakle, svi koji su bili saradnici okupatora, da bog da gorli u paklu do kraja bivstvovanja, svi koji nisu to bili, a lažno su optuženi, da će bog da se njihova imena očiste od tih lažnih optužbi. Na kraju krajeva, dražno ime je rehabilitovano, Jer on nikada nije bio, nikada ni sekundu jednu, ni u kakvom pogledu, smislu i obliku nije bio saradnik okupatora. Nikada. Draža Mihajlović je jedan od najodlikovan... znači, najodlikovanijih vojnik, saveznički, a jedan od najodlikovanijih vojnika u našoj istoriji. Još iz prvog svjetskog rata i ranijih ratova. Vojničina, par excellence. I čovjek koji je istinski elita, obrazovan, intelektualac i ništa od onoga što je u bulajčijim filmovima predstavljano, gadno, bradato, prljavo, masno. Ta, mogu komotno reći, sranja iz partizanskih filmova, komunističkih filmova posljedatne Jugoslavije su tolika laž da je to nevjerovatno kada pogledate sve fotografije, knjige, filmske zapise pripadnika Jugoslovenske vojske otačbini, nema bradatih, nema masnih, nema razdrljanih. Svi su u uniformama, koliko su mogli da bude, Negdje, nekada kad si u šumama. Oni po, po Kalabiću to ovaj, zaključuju, jer Kalabić je zaista imao bradurinu veliku. Nema takvih. Imate film, američki film, igrani film, iz 1943. godine. Možete ga pronaći na internetu. Četniks, nešto, bilo kako bilo, film o četničkom pokretu Draži i njegovoj borbi protiv Njemaca američki igrani hollywoodski film, potražite ga, imate ga na internetu, možete ga pogledati. Otvoren je na internetu. Ne možete ništa plaćati. Na YouTube-u imate. <kuh> na YouTube-u imate. Uh, Chetniks Freedom Fighters, tako nekako. I ovo vas, je vas iznenađuje ovo? Je vas iznenađuje ova, ova informacija? Pa naravno da vas iznenađuje. Pa naravno. Pa kad je ko ikada Jugoslaviji smio da pisne o takvom nečemu. Imate američki hollywoodski film iz 42. treće, nemam pojma, Chetniks Freedom Fighters of Europe, tako nekako se zove. Pogledajte, crno-bijeli, naravno. Zvučni je film, naravno, nije, nije, nije mi film. Igrani film. Gdje govori o odraži njegovoj borbi i tako. Ali igrani film, mislim, nije, nije dokumentarac, nego igrani film. Ha, zanimljivo, a? Kao sarnik okupatora. Baš bi u jeku drugog svjetskog rata oni pravili afirmativni film o saradniku okupatora, a još ga, još ga kovali u zvijezde kao najveći borca za slobodu u trenutno okupiranoj Evropi. Cjelokupno je trenutno je okupirano Evropi, oni prave film odraži i njegovoj vojsci kao najvećim bocima za slobodu i protivno njemačkom trećem rajhu. Ne znate to, nisu vas učili u školi, nisu vam pričali roditelji. Pa naravno ni njih nisu učili u školi. Niste se potrudili da sami nađete. Pa sad se potrudite, sad kada ste već čuli tu informaciju, potrudite se da sami nađete. E, onda možemo ponovo pričati o tome kakav je osjećaj prema četnicima i ja vas odmah pitam, a kojim četnicima? Za ustaše se to ne može reći, a kojim ustašama? Nema ovih i onih. Postoje samo jedni. A za ovo, odmah mogu ono da vas pitam, a kojim četnicima? Slovencima i Hrvatima u među četnicima. Kao što rekoh, njihove jedinice čete, brigade muslimanske četničke. Sa naravno muslimanskim oficirima i kapetanima i pukovnicima i generalima. Kako pa to? Kako to moguće? Pa zar nisu oni nacionalistička šovinistička, srbočetnička bagra i armada koja je klala sve oko sebe. Pa nisu. Oni koji su pripadnici Jugoslovenske vojske otačbini, nisu to. Oni pravi četnici. A oni koji su sebe tako nazivali, a to nisu bili, li ih je Tito posle toga nazvao, oni su bili bagra koja je pomagala okupatoru. Nesporno. Bilo je tih. Nesporno. Ali su bili malobrojniji. Na malobrojniji, jer kao što rekao, Hova je imao, ne znam, 8100-200 pripadnika pod sobom, a IVO je imala, ne znam koliko, koliko stotina hiljada vojnika, Dakle, ovo su bile bande. Bande! A ovo je bila vojska. Ali, ta vojska je nažalost izgubila građanski rat, komunisti su pobjedili i onda je sila propagande bila usmjerena protiv njih i danas zato nema, zato što danas, danas naravno nema pojma ko je šta, ko je ko, šta je tu bilo, šta se tu dešavalo. A dobro. Ponavljam, sve one koji su bili saradnici okupatora, da bog da gorli u paklu za vijek i vijekova. Sve one koji su se borili protiv okupara, mat, okupatora lažno optuženi, neka budu rehabilitovani, neka se nje, njihovo ime slavi. To će vrijeme da se njihovo ime slavi. Sve one koji su bili zločinci, a u okviru Jugoslovenske vojske otačbeni, da Bog da gorili u paklu za vijek i vjekova. Naravno. Naravno. Ja nema veze što si pripadnik ispravne strane, ali ako si ti kao ličnost neispravan, svi oficiri koji takve nisu osudili, odmah streljali da Bog da i oni gorili u paklu za vijek i vjekova. Ako ima takvih, ima. Siguran sam da ima. Siguran sam da ima, naravno siguran sam da ima. Svi oni koji su bili jednog jedinog civila, srpskog, muslimanskog, hrvatskog, nebitno je, u bilo kojoj jedinici postoje bi da su bili, da Bog da gorli u paklu za vijek i vjekova. I ponovo, sve one koje su lažno obtužili, a bili su istinski pravi borci za slobodu, pripadnici ravnogorskog pokreta, odnosno jugoslovenske vojske u otačbini, doće vrijeme da slavimo njihovu žrtvu i sve ono što su učinili u borbi protiv Njemaca, ne u borbi protiv Partizana, to je bilo loše kako god okrenemo, ali su morali. Ali će izlaziti na vidjelo sve više šta su sve doprinijeli u borbi protiv Njemaca. Na kraju krajeva Partizana nije ni bilo u Srbiji do, do pred 44. godine. Bilo je ono u početku Užička republika, ali posle toga a borbe su se u Srbiji non vodile protiv Njemaca. Ko ih je vodio onda? Marsovci? Pa nisu Partizani, nije bio Partizani, su uglavnom bili u Bosni i Hercegovini. I tamo, u krajini. Mada i tamo, bio Đujić sa njegovima. Ajde, to je on je bio ipak malo odvojen od komande. Nije uvijek baš slušao i tako. To je to, posebna priča o njemu. Ne znaju ljudi istoriju, ne žele da znaju, slijepo gledaju, ne žele da čitaju, ne žele da upoznaju. Naravno, nas će biti oni koji će mi sad skakati u grlo i kopati oči zbog ovoga što sam rekao, ali baš ne briga i to su i oni koji ne žele da... Ne žele istinu. Ne žele istino. A, a, a nije im dovoljno što, što proklinjem one koji su bili okupatora i koji su bili zločinci. To im nije dovoljno. To kao, ne, ti braniš sve četnike. Kako, brate, ako proklinjem one koji su bili zločinci? Kako? Kako? Ali džaba, ne, ne vrijedi. Mislim, bit će ljudi koji će tako reagovati i to je to. Možda već ima u četu, samo ne, ne, ne čitam čet. Eto, to vam je čitala ta priča.